Nedostatak briseva i opreme za testiranje u Domu zdravlja Tuzla je problem ove zdravstvene ustanove, a ne UKC-a ili Ministarstva zdravstva, moglo se čuti na konferenciji za medije kriznog štaba. To je čitavo vrijeme, mi donosimo medije, a ne pitaju se ni prvi puta otkud im ti mediji. Ako se sjećate, ja čitavo ljeto se medijski oglašavam. Jeste li čuli jednog direktora Doma zdravlja da se oglasio bilo koje medije? Ne znam zašto su se začudili, oni su naučili da uvijek ima. Pa dođe vrijeme kad nema. Do sada su bili u pitanju donacije. I išle su tim smjerom da Zavod za javno zdravstvo, s obzirom na broj građana koji žive na određenom području, dakle u gradovima ili općinama, na osnovu tog broja se napravi raspodjela koliki je taj procentualno, koliko kome pripada, i onda se radilo izuzimanje. Tada su bilo pitanje, naglašavam, donacije. Sada više donacija nema, vrijeme da počnemo nabavljati ono što nam treba. Ne može klinički centar kao pravni subjekt iz svog tekućeg poslovanja kupovati bilo kakvu robu i donirati je drugom pravnom subjektu. Ako su očekivali da će klinički centar kupiti iz svojih sredstava medicinski potrošni materijal ili u ovom slučaju za laboratorijsku dijagnostiku za bilo koji drugi dom zdravlja, onda tu jednostavno ne treba komentar. To je u svakom smislu nemoguće. U dva navrata je kantonalna vlada putem Zavoda zdravstvenog osiguranja obezbijedila sredstva za domove zdravlja, te im naložila da nabavi potrebnu opremu, no kako tvrde u kriznom štabu, to nije učinjeno. Tako je prema domovima zdravlja i prema na području cijelog kantona, odnosno 13 domova zdravlja i Univerzitetski klinički centar, usmjeren iznos od 1.300.000. Prije nekoliko dana Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona je ponovo intervenisao prema sredstvima iz tekuće rezerve u iznosu od 500.000 maraka koje su usmjereni prema Univerzitetskom kliničkom centru za nabavljanje PCR testova. Dakle, sredstva su prebačena, sredstva nisu opravdana. Znači, traženo je da se produži period opravdavanja. Prvo je to bilo, čini mi se, do kraja jula, pa je to bilo do kraja prošlog mjeseca, sada evo do 15. decembra. Još uvijek nisu opravdana sredstva. Da li su potrošili ili nisu, ja zaista to ne mogu znati dok ne dobijem informaciju. Niti to može znati direktor Zavoda zdravstvenog osiguranja. Ja ne mogu i neću nabavljati drugim pravnim subjektima, u ovom slučaju mojim kolegama po domovima zdravlja, potrebe za njihovo testiranje. Iz kriznog štaba navodi da se pribojavaju da će se politika početi miješati u rad struke. Ako politika uđe u ove stvari, mislim da onda nije dobro, ne što se tiče samih zdravstvenih ustanova, nije dobro za pacijente. Onog momenta kada se politika počne petljati u rad struke, ja obećavam da ću kao ministrica zdravstva i predsjednica kriznog štaba Ministarstva zdravstva Tuzlanskog kantona dati ostavku na ovu poziciju, jer u takvim uslovima i u takvoj situaciji neću da radim, a ujedno neću da dovedem ni druge članove kriznog štaba u takvu situaciju. Ono što se moglo čuti na konferenciji za medije je i to da Univerzitetski klinički centar Tuzla ima dovoljno testova za koronavirus, te da kapacitete u dvije COVID bolnice za sada nisu popunjeni. Do sada je u kliničkom centru izvršeno više od 50.000 uzoraka, a bilo je hospitalizovano 700 osoba. U UKC od Tuzla već 3 mjeseca vrši se i antigensko testiranje u oblasti ginekologije i pri hiruškim zahvatima. Plate zaposlenicima u ovom kliničkom centru su u posljednje vrijeme povećane i zbog povećanog obima posla, a primljen je i određeni broj novih zaposlenika.